Čela ide kod Kopriđa sretno, Davore. Jeko Frankoviće Rocky, sa suprugom Mirjanom, kraljicom Korida. Dugo i nismo vidjeli. Evo danas kod Alisa Sejdića Džanga. Neka budu pripremni posao, tako Džango Junuzovići sa svojim kukanome i Čizmići sa kobrome. Publiko može li aplauz i za Mirjanu Frankoviće, nagradbenim aplauzom i našu Mirjanu, damu našega ovoga sporta. Tako je. Ali Rocky, šta se ovo desi? Hoće li se Rocky vratiti? Hoće publiko, može li aplauzao samo što gledamo? Šta se ovo desi? E sada, rog od rog, čelo, čelo, nema šta. Opa, dobro, može li jače aplauzao publiko? A dobro je, borbe. Guče, što bi rekao pokojni Mladen Delić. Jeste. Korida kod kraja, Adisa Džanga, Gare, Danisa. Sportski pozdrav Tukić i Vjeko, tako je. Možemo je kapilan. Parnica je sjevnula, ali... Vidi se o kakvim se bikovima vodačima radi. I pada se na koljena, ali se ne predaje. Ide. Ringo, braća Tukić, Rocky, Vjeko i Mirjana. I poslije borbe, ruka ruci, jel tako, Tukić i Frankovići. Molim. Ne mogu sad. Ja mislim odletit će kamera za epicentrum. Teško će odluka pasti poslije onako žestokog naleta, žestokog sudara
udara malo desno, malo desno. Ringa i Rokija. Ima opasan rog ovaj Rokija. Bliže je Galija, bliže je bolo. Publika se dogovara, lijepo čuje me, Adi se sastavio se danas, dobre borbe, sve pohvale, sve čestitke. Za ovo današnje, šta kaže glavni sudija Kike, var soba, reakcija var sobe, Čani Penevi. Na svima je govorio da se skloni. Žestok sudar je bio što se tiče ovoga para, a što se tiče sljedećeg para, ko svoji bikova neka budu, Junozovići kod Kukana i Čizmići kod Kobri. Motel Đale, Zimča kod Anisa Sejdića, Džanga, Gare Sejdića, Arisa. U subotu 3.9. Štraparijada kod Hometa Kupršani, u nedelju 4.9. Korida kod Hometa i Zize. Glavnu jutarnu borbu vodi Đuranja braće Veliće i Putalje Hometa Transa. Putalj nekada bio u vlasništvu braće Tubiće. Jaran u finalu. I braća Kadrići, 4.9. Brnj Kakanje, Rambo Električar. Električar Zikrta Čizmića i Rambo braća Idrizoviće. Gumeni Osmana Selma, listovje mjesece Blaško. Mitralje Zelmedina Đelalića i Bikan Osmana Selmana i ostale sve borbe su dobre. 4.9. je da berite gdje želite. Ide, ide, Junusovići, evo tako je rečeno, na peram, od Čizmića Sejada, dobro, ovdje mi piše Kobra, izvinjavam se. Ko ja za vas vidim? Ovo je vem ti kiše, brad. Pokri malo dok, udari jedna će moram sport. Da. Hoće, hoće, znam ja ljudi. Ja volim da neće sada, sad će je grlo. Sad će je grlo. Jača je ona. Jači je tvoj, malo. Jedan je jači. Ustan da je 3 minuta, sam da ti zvučem. Dok ne dođe do dodira do sudara, posle četvrtog idemo 10. 11. 9. Batin kod Čane Penave. 17.
deveti Aco Batar, prva Banjalučka korida, bronzani majdan, vidimo se. E da vidimo sada, evo borbe od sudara. Još jači udar, još veći nalet. Možemo li nagraditi još jednu aplauzovu borbu publiko? Dobra je borba, oba dobra. Yeah.